Čuli ste poštovani gledalci Obrada Kesića, dakle objasnio je direktnije od Dodika da entitet direktno ide tamo gdje ide do 9. januara. Hoće li, može li, želi li Amerika zaustaviti ovo ludilo u Bosni i Hercegovini i regionu? Kažemo Amerika jer vidimo da Evropa ne vidi šta se dešava ovdje. Amerika juče petak nije objavila mjere niti imena sankcionisanih. Možda objavi preko vikenda, moguće danas po američkom ili večeras po našem vremenu. Možda od ponedjeljka. Ko je na spisku? Kakve su sankcije? Da li samo ukidanje viza? Da li lideri su na listama ili ljudi oko do njih? Razgovaramo sa osobama koje su prve objavile informaciju da se pripremaju sankcije, a malo vas i podsjećamo šta je ko o sankcijama u najavi rekao u ovoj emisiji. O najavljenim američkim sankcijama već duže vrijeme se govori u javnosti, no ono što je još uvijek nepoznanica jeste kada će sankcije stupiti na snagu. Mjesecima analitičari, stručnjaci i međunarodni akteri najavljuju sankcije za BH političare. Direktor Centra za regionalizam Aleksandar Popov još prije 3 mjeseca govorio je o nadolazećim američkim sankcijama. Dakle, mislite da bi Izetbegović i Čović mogli vrlo lako da se pridruže Dodiku na toj listi? Ja mislim da ima popriča elemenata da bi se to moglo desiti, jer koliko ja pratim političku situaciju u Bosni i Hercegovini, pre svega ima tu političke nekorektnosti. Zlatan Begić, zastupnik u državnom parlamentu, je gostujući na našoj televiziji kazao da je američki ambasador Erik Nelson krenuo stranputicom, te da je odstupio od američke politike. To što je gospodin Nelson u jednom momentu iskočio, dakle, američki ambasador u Bosni i Hercegovini, iskočio iz smjernica američke politike. Prema kome? Svrstao se prema ovome što se radi trenutno. Znači, u stranu. Vidite da imate dinamiku događaja. Dakle, događaji pristižu jedni drugi. Na stranu ovih snaga, s jedne strane imate pritisak prema izbornom zakonu, s druge strane imate opstrukciju institucija i to je privuklo pažnju Vašingtona. Da nije odstupio od američke politike, te da su na stolu ozbiljne sankcije za korumpirane političare u našoj zemlji, potvrdio je Erik Nelson gostujući na televiziji N1. Ali sankcije same po sebi nisu dovoljne, jer na kraju, građani moraju sankcionirati korumpirane lidere, a to se radi na biralištima. Nećemo izdavati vize poslovne ili turističke bilo kojim korumpiranim ljudima koji žele putovati i investirati u SAD. Dakle, imamo te ovlasti prema našem zakonu o imigracijama i uvijek je to bio zakon, ali sada smo gledali u naše sisteme i razmjenu informacije unutar ambasade među našim resorima da osiguramo da informacije koje imamo o korupciji Bosni i Hercegovini i korumpiranim pojedincima u Bosni i Hercegovini, da se to koriste i da se ne izdaju vize za ulazak u SAD. Profesor i bivši vojni predstavnik naše zemlje pri NATO-u, Alija Kožljak, ističe da je pored sankcija veoma važna odlučnost međunarodne zajednice i da će crna lista biti objavljena uskoro, prije dolaska novog američkog ambasadora. Direktno je ovo što se dešava, sad najavio sam prije 3 mjeseca i sad se potvrđuje u stvari implementacija tih najava. Ono što je najbitnije i bitnije od ovih imena jeste odlučnost međunarodne zajednice da reaguje sveobuhvatno. Što se tiče Sjedinjenih Američkih Država, ta proširena lista na kriminalne aktivnosti i korupciju već postoji u ambasadama i već su na tim nekim crvenim listama brojna imena koja se vežu za korupciju i kriminal. Što se tiče imena, neki ljudi su već svjesni da su na tim listama, odnosno oni na koje se odnose već i znaju za to. Lista će se objaviti nešto prije dolaska novog američkog ambasadora, a to je kada je u pitanju američka lista, što ne znači da neke države Evropske unije neće svoje liste ranije objaviti. O novim sankcijama i proširenju američke crne liste ništa više informacija nema ni aktuelni predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Ja to ne znam. Ja znam taman toliko koliko i vi. Dakle, ja to pratim iz medija, odnosno jučer sam imao priliku
da pročitam na stranici State Departmenta, to je objavljeno, za fiskalnu godinu 2021. Tako se u Sjedinjenim Američkim Državama sankcije i donose. Pročitao sam spisak ljudi koji su dodani na liste već postojeće i nema nikoga sa ovih prostora. Ja mislim da je najbliži su, čini mi se, iz Bugarske i iz Albanije pojedinci. Sa ovih prostora bivše Jugoslavije nisam vidio da ima ikoga. Ali s tim što morate znati da se fiskalna godina u Americi završava, u Sjedinjenim Američkim Državama završava ranije. I da Sjedinjenim Američkim Državama već lagano ulaze u novu fiskalnu godinu, tako da li će u tom novom paketu biti neko sa prostora BiH ili regije, ja zaista ne znam. Što se tiče Evropske unije, Evropska unija ima drugačiji sistem, opet, odlučivanja. Evropska komisija ima neke mehanizme u svojim rukama, ali njihove sankcije se obično odnose na to da se sankcionišu ti finansijski tokovi koji idu ka nekom pojedincu ili čak ako Milorad Dodik misli da treba ići ovim putem kakvim ide, moglo bi se desiti zapravo da cijenu tog njegovog ludila plati cijela Republika Srpska u smislu prekida dotoka finansijskih sredstava. Velika Britanija već je potvrdila da će podržati američke sankcije protiv korumpiranih pojedinaca, no Evropska unija još uvijek nije dala svoj konačan odgovor. Ukoliko Evropska unija podrži sankcije, BiH političari bi se na crnoj listi mogli naći i prije nego što su očekivali.